Euroregion Niša ove godine obeležava 15 godina postojanja i rada. On je u potpunosti opravdao svoje postojanje, iako je jedan od najmlađih euroregiona kada se uzme u obzir euroregionalna saradnja na nivou Evrope. Samo da podsjetimo da su prvi euroregioni osnovani već daleke 1958. godine na granicama Nemačke i Holandije, da je euroregion Nišava član najveće asocijacije evropskih pograničnih regiona i da je upravo od evropskih institucija i asocijacije prepoznat kao jedan od lidera u ovom delu Evrope. Euroregion Nišava ovaj jubilej obeležava radno, učešćem u projektu prekogranične saradnje u okviru drugog IPA poziva Interreg Srbija-Bugarska, projektom jačanja turističkih preduzetništva i promocijom usluga. Šest meseci je iza nas realizacije projekta, u toku je sada verifikacija svih onih aktivnosti koje smo realizovali i priprema za trodnevne obuke koje će se organizovati u Pirotu, Vidinu i Ćustendilu, naravno u zavisnosti od epidemiološke situacije koja je promenljiva. Takođe imamo i najavu dolaska predsednika Komiteta evropskih regiona, gospodina Karl-Heinza Lamberca, što će za nas predstavljati veliku čast i priznanje za sav naš dosadašnji rad. Takođe želim da kažem da ćemo do kraja ove godine održati i skupštinu Euroregiona Nišava, pošto se završava mandatni period od 2016. do 2020. Predstoji nam razgovore sa novim rukovodstvom opštine Babušnice, pošto su rukovodstvo ostalih opština članica Euroregiona Nišava ostalo uglavnom u istom sastavu. Tako da ova prethodna naredna tri meseca ćemo imati sadržajne i razgovore i dogovore za akcioni plan i pripremu skupštine i nadam se da ćemo uspeti da realizujemo ove trodnevne obuke i očekujemo, kao što sam rekao, dolazak predsednika Komiteta evropskih regiona.